U Republici Srpskoj Federaciji BiH u toku noći sa subote na nedjelju ujačeno oblačenje koje tokom jutra može usloviti prolaznu kišu ponegdje. Sutra se tokom dana očekuje nestabilno vrijeme uz pad temperature. Od popodneva novo na oblačenje koje će do večeri donositi kišu i pljuskove sa grmljavinom. Lokalno su moguće nepogode uz jaču pojavu vjetra i pojavu grada. U Hercegovini pretežno sunčano, ali će veče biti vjetrovito. Temperatura vazduha danas je iznosila od 32 do 38 u višim predjelima od 28, a sutra će biti od 27 do 32 u višim predjelima od 23 stepena Celsjusa. U ponedjeljak se nastavlja nestabilno i promjenjivo vrijeme. Temperatura vazduha od 26 do 31 u višim predjelima od 23. U utorak i dalje nestabilno i promjenjivo. Tokom dana kiša i lokalni pljuskovi sa grmljavinom zahvatit će sve predjele izuzev u nižim dijelovima Hercegovine. Temperatura vazduha od 26 do 30 u višim predjelima od 22. U srijedu se nastavlja nestabilno i promjenjivo vrijeme uz kišu i lokalne pljuskove sa grmljavinom. Temperatura vazduha od 25 do 30 u višim predjelima od 22 stepena Celsjusa.